Javno komunalno preduzeće toplifikacije u Sremskoj Mitrovici toplotnom energijom tokom grejne sezone snabdeva skoro 3.500 potrošača, od kojih se većina odnosi na porodično stanovanje. Mene sinu mati kuđe greje, kaže vas dobro grejanje. I nije ne iskupo, tako a dobro je. Ja sam bila prezadovoljna. Period letnjeg vremena, kada nema isporuke toplotne energije, toplifikacije koriste za neophodne radove. To su radovi koji će se raditi na magistralnom toplovodu u ulici Kuzminskoj. Tu ćemo mijenjati magistralni toplovod u dužini oko 100 metara, znači 200 metara cevi ćemo zamijeniti. I radit ćemo radove na magistralnom toplovodu u naselju Kamenjar, to je na staroj građevinskoj deponi. Tu ćemo isto negdje preko 100 metara mijenjati toplovoda. U toplifikacijama navode da je protekla grejna sezona prošla u najboljem redu i da je uspješno završena bez problema na terenu, a u preduzeću navode i da je primetno da grejna sezona traje sve duže.